Dobar dan i dobrodošli, nažalost, na ovaj tužan dan i dan sećanja i komemoraciju stradalim pirotskim Jevrejima, našim sugrađanima. Veliki je jubilej 75 godina od stradanja pirotskih Jevreja. Meni je čast da se u ime gradske uprave Pirota obratim porodici Abravaneu, koja je danas ovde sa nama. Posebno Petruliju, koji je jedan od svedoka pogroma i stradanja pirotskih Jevreja i koji je imao sreću da proživi stradanje pirotskih Jevreja i deportaciju. Sa nama su i gosti iz Izraela, tu je i Jasmina Ćirić, predsjednica Jevrejske opštine Niša, i Aleksandar Gaon, zamenik predsjednika Saveza Jevrejskih opština Srbije. Pirot po prvi put ima zadovoljstvo i čast da ugosti ovako brojnu jevrejsku delegaciju. Jubilej je veliki i značajni. Mi, Piroćanci, se sa posebnim pijetetom, poštovanjem i sa velikim žalom danas sećamo stradanja naših sugrađana, pirotskih Jevreja koji su ostavili neizbrisiv trag i sebe ugradili u koreni i temelje istorije Pirota.